dženneta dio. Mostar grad bi džennet baša bio, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću podne bi učilo, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. U travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Akšam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Brusu učio, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud